Zbog snijega i leda povećan je broj pacijenata koji se hitnoj službi javljaju svakodnevno. Povrede su sve češća pojava što zbog neočišćenih ulica, što zbog niskih temperatura. S obzirom da idu novogodišnji praznici, hitnoj službi se javljaju i ljudi povrijeđeni pirotehničkim sredstvima. Dežurni ljekar hitne službe Torbić Mineta govori o povećanom broju hitnih slučajeva. Prethodni dan zbog niskih temperatura bio povećan broj pacijenata sa povredama, tako da s obzirom da su i narednih dana najavljene jako niske temperature, posebno u večernjim satima, savjetuju se oprez građanima pri kretanju. Torbićeva nam je rekla da su ekipe za večeras spremne i mobilne. Za novogodišnje praznike imat ćemo dve ekipe na terenu. Znači, večeras će biti dve ekipe mobilne na terenu, tako da ukoliko bude bilo potrebe za tim, bit će spremne za teren. Ono što možemo najviše da očekujemo, to su lica u alkoholisanom stanju, znači sa povećanim nivom alkohola u krvi, tako da otprilike ta ili povrede od strane ovih pirotehničkih sredstava, srčane bolesnike i bolesnike sa respiratornim infekcijama, koji se najčešće javljaju zbog svih ovih promjena naglih zahlađenja koje su nastupila prethodnih dana. Oprez, dobro manevrisanje u svakom slučaju neophodno.